Ceremonija izvlačenja prvog četvrtfinala Kupa Srbije održana je juče u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije. Parove izvlačio Tomislav Sivić, selektor koji je sa mladom reprezentacijom Srbije izborio plasman na Evropsko prvenstvo u Poljskoj 2017. Četvrtfinalni dueli na programu su u sredu 5. aprila, kada će voljom žreba Vojvodina ugostiti Čačanski Borac. Polufinalni mečevi na programu su 26. aprila i 10. maja, a finale je zakazano za 27. maj. U preostalim susretima četvrtfinala Kupa Srbije u Beogradu se sastaju Crvena zvezda i Mladost iz Lučana, te Voždovac i Partizan, dok će se u Užicu za prolaz u polufinale boriti Sloboda i Čukarički.